Riječ o referendumu okidač je u parlamentu Srpske. Nakon usvajanja odluke o održavanju, prvo su reagovali predstavnici koalicije Domovina. U Vijeću naroda Republike Srpske će zatražiti zaštitu vitalnog nacionalnog interesa. Ova odluka čim se dostavi u Vijeće naroda, krenut će se u tu proceduru. Lično mislim da neće biti težak posao za Ustavni sud Republike Srpske da potvrdi da je došlo do povrede vitalnog nacionalnog interesa i da se ova odluka poništi, nadam se. Na oštre kritike američke ambasade i visokog predstavnika i jasnih poruka da odlukom o održavanju referenduma Narodna skupština izlazi iz okvira nadležnosti koju ima i gura Republiku Srpsku izolaciju, u vladajućoj partiji odmahuju rukom. Narodna skupština će raditi ono što je u skladu sa zakonom i što su ovlaštenja Narodne skupštine, ambasade ne krade ono što je u njihovim ovlaštenjima. Bošnjaci su tražili zaštitu vitalnog nacionalnog interesa i 2011. godine. Ustavni sud Republike Srpske je i tada donio odluku da nema, da kažem, narušavanja vitalnog nacionalnog interesa. Mi očekujemo i sada. Opozicija pri starom stavu. Nisu protiv, što su pokazali uzdržanim glasanjem, ali poručuju da se održavanjem referenduma u Republici Srpskoj nikada neće ukinuti sud i tužilaštvo BiH. Jer znamo kako se donose odluke u parlamentarnoj skupštini BiH. Te odluke čuvaju Republiku Srpsku. Da ako nemate kompromis tri naroda i nemate entitetsko glasanje, zašto entitetskog veta i entitetskog glasanja, ne može nijedna odluka proći. Što znači da kakav god bude i bude li referenduma, sud i tužilaštvo BiH ostaje. Jer na taj način ga nećete moći ukinuti. Formalno ne možete. Šta će se desiti ukoliko Republika Srpska krene putem i političkog i ekonomskog izolacionizma? I sasvim je normalno da u ovom slučaju dođe do takve vrste reakcije od međunarodne zajednice, a Republika Srpska u ovom momentu nema odgovor na ta pitanja, jer je predsjednik Republike između ostalo kazao da ga ne interesuje šta će biti sutra. Dakle, jako je bitno šta će biti sutra i kako će se Republika Srpska u svemu ovome postaviti. Mi ostajemo na stanovištu da referenduma neće biti i pored svih tih najava o kojima priča gospodin Dodik. Analitičari ocjenjuju ovaj potez kao politički neizvjestan. Posljedice će, ukoliko dođe do političke, a samim tim i ekonomske izolacije, naravno osjetiti građani. Šta je, da tako kažem, plan B, dan poslije? Mislim da to još nismo vidjeli ni od inicijatora koji su to pokrenuli. Vrlo važno će u ovom trenutku, čini mi se, biti ponašanje međunarodne zajednice, odnosno međunarodnog faktora, i mislim da će to opredijeliti i tok daljih političkih dešavanja, pogotovo vezano za referendum. Političke strasti u Bosni i Hercegovini su se tek uznemirile i očigledno neće tako lako splasnuti. Narodna skupština Republike Srpske je usvojila odluku o održavanju referenduma o radu suda i tužilaštva BiH, koja je upućena u parlamentarnu proceduru na zahtjev Milorada Dodika. Ukoliko bude referenduma, održat će se 50 dana nakon stupanja ove odluke na snagu, što bi sa svim očekivanim i neočekivanim procedurama trebalo da bude polovinom oktobra.